Ne propustite ni vi kamatnu stopu od 3,6% na 36 meseci za sve štedne uloge. Najveća stopa na sigurnom terenu. Oročena štednja MF banke. U centralnoj informativnoj emisiji Crno i bijelo donosimo: Osnovna škola Mejdan u Tuzli privremeno zatvorena. Od sada na internetu možete znati da li vašem gradu prijeti prirodna nesreća. Počelo obilježavanje svjetske sedmice svjesnosti o antibioticima. Počinje manifestacija stazama poslanika islama. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Arnela Šiljković. Čekaju nas zahtjevne utakmice. Svi moramo biti kao jedan. Mora da postoji komunikacija na svim poljima. Hoću da vidim brzinu i dinamiku. Sve naše linije moraju biti maksimalno povezane. Uvežite i vi više usluga BH Telekoma u jednu supermoćnu Moj izbor i uživajte u brojnim pogodnostima i uštedama. Ovo je Moj izbor. BH Telekom, moja priča. Dobroveče, poštovani gledatelji. Gledate Crno i bijelo. Osnovna škola Mejdan Tuzla danas je privremeno zatvorena. Razlog je sezonska viroza među učenicima te vršenje vanredne dezinfekcije i deratizacije u ovoj obrazovnoj ustanovi koju je zatražila direktorica škole. Iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona kažu da nema razloga za zabrinutost. Ostale škole u Tuzlanskom kantonu danas su radile po redovnom planu i programu. Više detalja donosi Adan Čebić. Nekoliko učenika osnovne škole Mejdan prethodnih dana zatražilo je pomoć ljekara u Domu zdravlja Tuzla zbog stomačnih problema. Međutim, veći je broj njih koji se u petak nisu pojavili na nastavi. Ljekare ova viroza nije iznenadila s obzirom na visoke vanjske temperature kakve su zabilježene posljednjih dana. Iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona zatražili su izvještaj higijensko-epidemiološke službe Tuzlanskog doma zdravlja. Ovog izvještaja možemo slobodno reći da epidemioloških indikacija, dakle na osnovu uvida u zdravstvenu dokumentaciju ovih ustanova, dakle očito da nema. Uzrok stomačnih problema kod učenika osnovne škole Mejdan nije trovanje hranom, tvrde i nadležni. U objektu ove škole ne nalazi se kuhinja, niti u neposrednoj blizini neki maloprodajni objekat za prodaju hrane. Direktorica škole Mejdan obavijestila je nadležno ministarstvo o zdravstvenoj situaciji učenika. Zatražila da se izvrši dodatna dezinfekcija i dezinsekcija učionica, te privremeno zatvori škola. Nadležni su se složili s ovom odlukom i dali zeleno svjetlo za takav postupak. Mi smo se s tim svakako složili da zaštitimo na kraju krajeva svako dijete od eventualno dobijanja takve viroze. Nastava bi sutra trebala da krene redovno. Ono što ja i ministarstvo u ovom trenutku možemo savjetovati svim školama, evo ne samo osnovnoj školi Mejdan, da ako imaju mogućnosti i imaju sredstava da izvrše neku dodatnu vrstu dezinfekcije. U ministarstvo odbacuju mogućnost nehigijenskih uslova u ovoj obrazovnoj ustanovi, dok ljekari roditeljima i nastavnom osoblju preporučuju da vode adekvatnu brigu o higijeni djece, odnosno učenika. Treba voditi računa o adekvatnoj ishrani, higijeni u ovo pogotovo u ovo vrijeme i eventualno pripremu za nastupajuću sezonu. U periodu pred nama očekuje se povećanje respiratornih infekcija, zbog čega je preporučen dodatan opriz. Treba reći da u ostalim školama na području Tuzlanskog kantona nisu zabilježeni izostanci djece iz istih razloga, te škole radi po redovnom planu i programu. Utorak 20. novembra u 10 sati bit će organizovana javna rasprava o nacrtu budžeta grada Tuzla za period 1.1. do 31.12.2019. godine i nacrtu odluke o izvršenju budžeta grada Tuzla za period 1.1. i 31.12.2019. godine u dijelu koji se odnosi na korisnike iz oblasti kulture, sporta i udruženja
te javnih ustanova čiji osnivač grad Tuzla, a korisnici su budžeta grada Tuzla. Javna rasprava za ostale organizacije civilnog društva i javne ustanove kulture isti je dan sa početkom u 12 sati u sali za sastanke u prezemlju Gradske uprave Tuzla. Udruženje demobilisanih boraca iz Srebrenice, Udruga Koraci mira iz Odžaka i preživjeli iz Srebreničke kolone i ove godine organizuju Marš mira Srebrenica-Vukovar. 27. godišnjica zločina u Vukovar obilježava se 18. novembra, a na njoj će prisustvati oko 50 učesnika Marša mira koji je krenuo iz Potočara 11. novembra tačno u 11 sati. Ovogodišnji Marš mira Srebrenica-Vukovar umjesto 12 dana trajeće tek 7. Ruta je ista, mada ove godine vlasti u Republici Srpskoj nisu dozvolile koloni da pješice prođe kroz manji BH entitet, zbog čega će se učesnike automobilima provesti kroz taj entitet. Povorka je krenula od memorialnog centra Potočar jučer, a krajnji cilj je stići na dan obilježavanja vukovarskog zločina 18. novembra. Učesnici ovogodišnjeg Marša mira danas su stigli u Tuzlu. Malo smo razočarani sa stvarima na koje nailazimo od puta Srebrenice prema napaćenom Vukovaru, jer moramo da prolazimo određene gradove koje, hajde kažemo, pokriva Ministarstvo unutrašnjih poslova, odnosno Centar javnih bezbednosti Republike Srpske, gdje je naš predsjednik organizacionog odbora razgovarao i gdje mu je rečeno da zastava koja je sa Ljiljanima ne može se nositi preko tog entiteta. Mi zastavu sa Ljiljanima nosimo i u Hrvatskoj, bit će zajedno sa svim ostalim zastavama i nosimo i u Njemačkoj i Engleskoj. Ne vidimo zašto ne možemo u svojoj zemlji, jer je to bila zastava Republike Bosne i Hercegovine. Sedmice sudske nagodbe počele su danas i traju do 23. novembra. Prilika je to za rješavanje većeg broja predmeta mirnim putem u skraćenom postupku koji je ekonomičniji i brži za stranke. Iz Općinskog suda Tuzla pozivaju sve građane čiji se predmeti vode u ovom sudu da se jave postupajućim sudi i predlože zaključenje sudske nagodbe. Iz ovog suda također napominju da stranke sudsku nagodbu mogu sklopiti svakog radnog dana neovisno o vremenu održavanja sedmica sudske nagodbe u sudovima. Ova akcija znači i da će sudije prvostepenih i drugostepenih sudova u Bosni i Hercegovini u navedenom periodu svoje radno vrijeme posvetiti isključivo strankama koje žele svoj spor riješiti sudskom nagodbom. Općinski sud Tuzla uzastopno 3 godine ima najbolje rezultate u sudskim nagodbama. Odziv za rješavanje spora sudskom nagodbom u ovom sudu je zaista dobar i mi se zahvaljujemo svima onima koji ukažu povjerenje sudu da se spor riješi na taj način. Posebno privredni subjekti koji imaju sporove međusobno zbog dobrih poslije privrednih odnosa, dobrih susjedskih odnosa i građani koji imaju dugovanja međusobno i prema privrednim subjektima gdje su nesporna postojanja potraživanja. Obzirom da su inspektori Federalne uprave za inspekcijske poslove u petak prošle sedmice najavili da će, ukoliko Gikil do 15. novembra ne nabavi okolinsku dozvolu, obustaviti njihov rad, oglasio se i direktor ove koksne industrije. Ističe da je Gikil prethodnih mjeseci uložio sve moguće napore da pokaže da želi da radi u skladu sa zakonskim propisima Bosne i Hercegovine, kao i inspekcijskim nalazima i regulativama iz oblasti zaštite okoliša, koji ranije nisu mogli biti poduzeti zbog ekonomskih ograničenja. S tim u vezi podsjećaju da je i definisan jasan plan za siguran i okolinski prihvatljiv rad Gikila, koji sadrži 47 projekata, a koji trebaju polučiti brze i vidljive rezultate na tom polju. Zbog svega navedenog, iz Gikila ističu da se raduju najavljenoj posjeti i također upućuju javni poziv za posjetu i Federalnoj inspekciji i Ministarstvu okoliša i drugima, kako bi se stvorila šansa ne samo za opstanak, nego rast i razvoj Gikila, a s ciljem doprinosa cjelokupnom ekonomskom i ekološkom napretku i Tuzlanskog kantona i Bosne i Hercegovine u cjelini. Te pozivaju da 15. novembar bude datum za budućnost, a ne za zatvaranje fabrika. S
Svjetska sedmica svjesnosti o antibioticima ove godine obilježava se i u Tuzli. Naime, Udruženje mikrobiologa Bosne i Hercegovine zajedno sa partnerima pokrenulo je zajedničku akciju u Tuzlanskom kantonu. Tema je, istakli su organizatori, jako važna jer antimikrobna rezistencija postaje globalni problem. Prva aktivnost u sklopu ove sedmice bila je svečana ceremonija na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Tuzli. Detalje donosi Azur Delić. 700.000 osoba godišnje umire zbog infekcija uzrokovanih multiplorezistentnim bakterijama. No osim ovog zastrašujućeg podatka, predviđanja su još strašnija. Zbog otpornosti na antibiotike do 2050. godine moglo bi umrijeti 10 milijuna ljudi, objasnili su iz Udruženja mikrobiologa Bosne i Hercegovine. Sve to je posljedica pretjeranog i nepotrebnog korištenja antibiotika. Svuda u svijetu imamo preveliku potrošnju i nepotrebnu potrošnju antibiotika. Ta potrošnja antibiotika je direktno proizvodi antimikrobnu rezistenciju, što kasnije stvara problem za liječenje teških infekcija. Zbog toga smo htjeli da damo veliki doprinos svoj, da podignemo na generalno i među populacijom, među studentima, među pacijentima, svjesnost o potrebi racionalne upotrebe antibiotika. Studenti će kroz aktivnosti u toku Svjetske sedmice svjesnosti o antibioticima imati priliku učiti o racionalnoj upotrebi antibiotika, o važnosti kontrole upotrebe antibiotika u kliničkoj praksi, ali sve to kroz praktične primjere. No iz Zavoda za javno zdravstvo smatraju da odgovornost nije samo na sadašnjim i budućim doktorima. Nije to samo stav stručnjaka, nego stvar pojedinca da jednostavno bira šta je to što uzima u okviru ishrane, ali u smislu primjenjivanja same terapije. Dizanje lične odgovornosti vezano za upotrebu antibiotika jeste prvenstveno jedan od uzusa dobre prakse u sistemu zdravstva. Nažalost, ta lična odgovornost je na niskom nivou, a lijekovi se mogu nabaviti bez liječničkog recepta, što predstavlja poseban problem, kazali su iz Udruženja doktora porodične medicine, koji su jedni od partnera ove za zdravstvo značajni sedmice. Pacijenti često sami pribjegavaju samomedikaciji, odnosno kupovini lijekova po iskustvu od ranije ili po iskustvu iz komšiluka, susjedstva, jer ovaj lijek je pomogao mojoj supruzi, mom komši, možda će pomoći meni. A isto tako nisu znači oprane odgovornosti ni doktori koji mogu reći nekada u nedostatku vremena možda ili nedovoljno znanja ili nedovoljno prakse lako se odluče za propisivanje antibiotske terapije. Cijela zajednica mora posvetiti veću pažnju ovom problemu, zaključuju stručnjaci. Aktivnosti koje nas očekuju u sklopu Svjetske sedmice svjesnosti o antibioticima mogu biti samo početak veće i značajnije kampanje. Sedmica završava 17. novembra simpozijom i panel diskusijom. Očekivani rezultat ove, ali i svih aktivnosti koje planira Udruženje mikrobiologa Bosne i Hercegovine, jeste veća svijest svih građana i doktora kako bi u konačnici imali zdravije društvo. U cilju prevencije prirodnih katastrofa koje posljednjih godina sve češće pogađaju Bosnu i Hercegovinu, prije nekoliko mjeseci razvijena je DRAS platforma. Ova platforma za cilj ima da informiše nadležne vlasti i građane o mogućim prirodnim katastrofama, te bi oni zbog toga mogli na vrijeme reagovati i sačuvati materijalne ili druge vrijednosti. Stanovnike Tuzle i Doboja u budućnosti ne bi trebao iznenaditi ni zemljotres, ni poplave, ni klizišta, već bi o bilo kojoj od ovih katastrofa trebali biti unaprijed obaviješteni. Ova upozorenja su moguća zahvaljujući online platformi DRAS, kojoj mogu pristupiti svi stanovnici Bosne i Hercegovine. DRAS, što je engleska skraćenica za sistem za analizu rizika od katastrofa, platforma je na kojoj se danas nakon Tuzle i Doboja nalazi Brčko, Maglaj, Laktaši, Lukavac i Zvornik. Sistem je toliko dobro radio u ove dvije općine da je još pet općina izrazilo želju da se priključi, pa smo tako organizovali i primopredaju za tih pet općina. Zbog činjenice da je za rješavanje problema koji nastaju nakon prirodnih katastrofa potrebno izdvojiti 3-5 više sredstava i financija nego za prevenciju katastrofe, online platforma je od velikog značaja za građane Bosne i Hercegovine, koji su prije 4 godine pretrpjeli velike štete nakon poplava. Bitno je bilo da ostale lokalne zajednice uključimo u sve ovo, pogotovo da proširimo sa poplava i klizišta na druge
hazarde i nadam se da ćemo u budućnosti svakako raditi još i sa drugim lokalnim zajednicama, ali evo, ovo je svakako početak neke dobre saradnje i nadam se da će pokazati one rezultate koje očekujemo pri svega. Sistem DRAS koji se realizuje u saradnji sa Ministarstvom sigurnosti Bosne i Hercegovine, Federalnom i Republičkom upravom civilne zaštite, Odjelom za javnu sigurnost Brčko distrikta te kantonalnim i općinskim vlastima zapravo omogućava da nadležne vlasti u slučaju upozorenja na moguće prirodne katastrofe na vrijeme donesu odluku i reaguju prije nego što do problema dođe. Prevencija je u suštini zasnovana na tome da lokalni državni organi vlasti moraju tačno znati šta trebaju raditi, a šta nikako ne smiju raditi u smislu prevencije katastrofa, a u tom aspektu šta ne smiju raditi je posebno pitanje gdje se smije graditi, a gdje ne. Među 5 dodatnih lokalnih jedinica samouprave koje su se priključile DRAS sistemu je i općina Lukavac, čiji su stanovnici u posljednjih nekoliko mjeseci pretrpjeli nekoliko ekoloških katastrofa. Stalno se pojavljuju varijante i neki post, da kažem, poplavnih šteta koje se pojavljuju. Imali smo i prošle godine poplavu i ove sa štetama, tako da je to jedna kontinuirana borba. Mi očekujemo dakle da i kroz ovaj projekat podignemo naše performanse i uočili smo slabost. Stručnjaci smatraju da bi se određene katastrofe spriječile da je ova platforma postojala 2014. godine, ali da se zbog njenog razvoja možemo nadati da ćemo u budućnosti uslijed prirodnih katastrofa imati manje žrtava, manje ekonomskih gubitaka i da će sveukupni utjecaj prirodnih katastrofa biti daleko manji. Svi građani ovoj platformi mogu pristupiti putem interneta na stranici DRAS Karta opasnosti. U čast rođenja poslanika Mohameda alejhisselam, kojeg slijedi više od milijardu ljudi, Medžlis Islamske zajednice Tuzla organizovat će i ove godine manifestaciju pod nazivom Stazama poslanika Islama. Cilj manifestacije je u mjesecu u kojem je rođen Mohamed alejhisselam nizom aktivnosti još jednom podsjetiti na univerzalne vrijednosti za koje se ovaj, po islamskom učenju, posljednji Bogom poslani čovjek zalagao. Edukativna islamska predavanja, programi i takmičenja za mlade, učenje Kur'ana, literarni konkursi, dodjele stipendija i humanitarni projekti obilježit će mjesec rođenja poslanika Muhammeda alejhisselam. Sada već tradicionalna 12. po redu manifestacija bit će organizovana na području Tuzle. Medžlis islamske zajednice sa ovim aktivnostima želi još jednom istaći nemjerljiv doprinos i značaj poslanika alejhisselam. Ova tradicija poručuju iz muftijstva Tuzlanskog datira još od 7. vijeka. U početku su to bili spjevovi koji su pisani vezano za rođenje Muhameda alejhisselama, koji su nazvani Mevlud, a onda su ti spjevovi recitirani na posebnim svečanostima koje su kasnije, kad su ti spjevovi dobili svoju melodiku, također nazvani Mevludima, i onda su već učeni, više nisu recitirani, onda su učeni i same svečanosti su nazivane Mevludima. Mi danas već imamo manifestacije, cijeli manifestacije koje su organizirane tim povodom. A ovim povodom centralna svečanost bit će upriličena u džamiji Kralj Abdullah u četvrtak poslije jacije namaza. Program će započeti ciklusom predavanja u 6 tuzlanskih džemata. Također dio programa bit će i promocija knjige Filmski portret muslimana, predstavljanje muslimana u Hollywoodu i bosansko-hercegovačkim filmovima. Ovaj naš program mi, ako Bog da, od ove godine pokrivamo sa motom jednog ajeta, jednog hadisa. Ajet je, dakle, sura El-Enbiya 107. Wa ma arsalnaka illa rahmetan lil alamin, a tebe smo poslaniče poslali kao milost svim svjetovima. Namjera nam je da pokušamo što više pokazati svojim govorom, ali i svojim djelima, makar malo, kakav je i kolika je ličnost i važnost bila poslanika alejhisselatu vesselam, kroz ljubav prema mladima i pomaganje, kroz ljubav prema starima i pomaganje isti i kroz, dakle, sve kategorije. Ovogodišnji program upravo obuhvata sve ove kategorije. Tako su aktivnosti predviđene i za polaznike mektepske nastave, a 40 stipendija će biti uručeno učenicima. Humanitarnim projektima bit će obuhvaćeni svi džemati muftijstva Tuzlanskog, kako bi radost rođenja poslanika osjetili svi vjernici. I bilo bi to sve u emisiji Crno i bilo. Budite i sutra sa nama kada emisiju uređuje i vodi kolega Tahir Šustra. Hvala vam na pažnji i doviđenja.